U 12 časova i 10 minuta danas između Stare i Nove Pazove došlo je do direktnog čeonog sudara. Dve osobe su povređene i zbrinute u kliničko-bolničkom centru Zemun. U direktnom čeonom sudaru učestvovali su Opel Vectra, kojom je upravljala ženska osoba stara 40 godina, i Opel Astra, kojom je upravljao mladić 20 godina starosti. Automobil kojim je upravljao mladić je potpuno uništen i vatrogasci su bili prinuđeni da intervenišu na vozilu. Pored vatrogasne brigade i hitne pomoći, na lice mesta izašli su i pripadnici saobraćajne policije koji su izvršili uviđaj. Saobraćaj između Stare i Nove Pazove bio je jedno vreme u prekidu.